Svetski dan knjige obeležen je kvizovima. Za osnovce u Dečijoj biblioteci u ulici Milovana Glišića, a za nešto starije nekoliko sati kasnije u galeriji Narodne biblioteke u ulici doktora Zorana Đinđića. Imali smo književne kvizove knjigoteka u Dečijoj biblioteci koji se održao danas u 12 sati i književni kviz knjigoteka za odrasle koji se održao u 18 časova na galeriji naše biblioteke. Cilj ovakvog načina promovisanja knjige jeste da pokažemo da knjiga nije bauk i da ljudi itekako mogu da se uz knjigu dobro zabave. Što se tiče knjigoteke za odrasle, imali smo 10 ekipa po 3 člana i svaka ekipa, zapravo kviz je bio koncipiran tako da povežemo književnost sa drugim umetnostima, sa filmom, sa muzikom, sa slikarstvom i da negde pokažemo da književnost itekako ima upliva u svim sferama umetnosti. Prva članska karta Kragujevačke biblioteke za sve one koji su za Dan knjige poželjeli da je imaju danas je bila besplatna. Čitava akcija imala je za cilj da omasovi čitalačku publiku, a njih je, kažu, u ovoj biblioteci iz godine u godinu sve više.